Srbija se nalazi u šestoj nedelji epidemije koronavirusa koji je do sada odneo 80 života, a registrovano je ukupno 3630 slučajeva. Mere za sprečavanje širenja zaraze daju rezultate i u poslednjim danima epidemiološka kriva je zaravnjena, ali stručnjaci apeluju da ne sme doći do opuštanja. Jutros je završen trodnevni policijski čas koji je trajao punih 60 sati. Direktor Centra za anesteziologiju i reanimatologiju Kliničkog centra Srbije, dr. Nebojša Lađević, kaže da je stanje pacijenata koji se leče na klinici za plućne bolesti promenljivo, ali da su u poboljšanju oni koji se nalaze u jedinicama intenzivne nege. Najizraženija populacija je između 50. i 65. godine. Možda 3/4 su muškarci, istakao je Lađević. Danas se navršilo mesec dana od potvrde prvog slučaja koronavirusa na Kosovu. Broj zaraženih je dostigao 362, 7 ljudi je umrlo, a 59 je zvanično izlečeno. Nacionalni institut za javno zdravlje saopštio je da je juče registrovano 79 zaraženih osoba. Najveći skok broja obolelih zabeležen je u Prištini i u Uroševcu, a infekcija se pojavila i u nekim selima u opštinama Istok i Vučitrn. Mikrobiolog Ljulj Raka rekao je da porast broja zaraženih pokazuje da se Kosovo nalazi na raskršću bitke sa koronavirusom. On je u postu na Facebooku napisao da će ovi brojevi uticati na građane da ostanu kod kuće i budu pažljiviji. I u srpskim sredinama na Kosovu danas su zabeležena nova 4 slučaja obolelih od koronavirusa, pa je tako ukupan broj dostigao 49. Kosovska policija od jutros je raspoređena na putevima koji vode ka Prištini i vozačima automobila ne dozvoljava ulazak u grad, prenosi Radio Kim. Zabrana kretanja dovela je od ranog jutra do gužvi na kružnom toku u Čaglavici, a slična situacija je na putu Gračanica-Priština na ulazu u Ajvaliju. Priština je od juče od 17 časova zvanično u karantinu, nakon što je Nacionalni institut za javno zdravlje u subotu potvrdio 20 novih slučajeva koronavirusa u tom gradu. Saobraćaj je dozvoljen samo onima koji imaju dozvolu za kretanje u vanrednim situacijama. Glavni odbor DSK odlučuje o eventualnom formiranju nove vladajuće koalicije u koju bi ušli sa Alijansom za budućnost Kosova i Socijaldemokratskom inicijativom. Predsednik stranke Isa Mustafa potvrdio je danas da je prosledio dopis svim članovima glavnog odbora DSK, a kako navodi Gazeta Ekspres, potrebno je da do sutra odgovore u vezi sa pitanjem da li su saglasni za koaliciju sa strankama Fatmira Ljimaja i Ramuša Haradinaja, koju bi podržale i manjinske stranke. Kriterijum za novu vladu biće da nijedan član vlade nije imao i nema problema sa zakonom, da ima profesionalne veštine i da ga građani smatraju prihvatljivim, navodi se u dopisu koji je Mustafa poslao članovima glavnog odbora stranke. Šefica Kancelarije Evropske unije na Kosovu, Natalija Apostolova, u pisanoj izjavi za Kosovo online navela je da je specijalni predstavnik za dijalog Beograda i Prištine, Miroslav Lajčak, započeo konsultacije sa partnerima i napominje da je jedan od prioriteta Evropske unije nastavak razgovora između Prištine i Beograda. Na pitanje kako vidi zahtev Sjedinjenih Američkih Država da Kosovo mora bezuslovno da ukine takse na uvoz robe iz Srbije bez recipročnih mera, Apostolova je rekla da će se specijalni predstavnik Evropske unije angažovati sa svim relevantnim partnerima, uključujući i Sjedinjene Američke Države, radi ponovnog pokretanja dijaloga. Kada je u pitanju pomoć Kosovu tokom pandemije koronavirusa, Apostolova navodi da će Evropska unija pomoći oko stvarnih potreba za hitnu reakciju na zdravstvenu krizu. U trenutnim okolnostima u jeku pandemije koronavirusa, kao i zbog političkih procesa na Kosovu i u Srbiji, nastavak dijaloga Beograda i Prištine nije moguć pre kraja juna, piše Prištinska Koha. List navodi da ovaj proces ipak nisu zaboravili sami akteri, kao ni posrednici Sjedinjene Države i Evropska unija. Direktor Balkanske grupe za politiku Naim Rašiti ne očekuje da će dijalog započeti u trenutku kada se ceo svet bavi pandemijom koronavirusa. Osim toga, on dodaje da su u Srbiji odloženi izbori, a ni Priština nema punopravnu vladu koja bi se bavila dijalogom. On smatra da bi pre bilo kakvog dijaloga bilo poželjno da u Prištini postoji funkcionalna vlada u punom kapacitetu i bolja međuinstitucionalna i stranačka koordinacija.
Predsednik Privredne komore Kosova Berat Rukići predložio je da se otvore slobodni koridori za kretanje robe i radnika. Rukići je na Facebooku napisao da postoje mnoge prepreke za privredu, imajući u vidu da je otežano kretanje na Kosovu zbog karantina koji su uvedeni u mnogim gradovima i opštinama. Molim institucije Kosova da donesu novu odluku. Najkasnije danas popodne, Evropska unija i CEFTA su uspostavili besplatne koridore za kretanje robe. Isto bi trebalo da se uradi na Kosovu, napisao je Rukići. Pretežno sunčano i toplo, vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najniža temperatura od 5 do 12, najviša dnevna od 23 do 27 stepeni.